Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Hrvatska vojno-policijska akcija Oluja 21 godinu posle biće obeležena danas i sutra nizom manifestacija u Hrvatskoj i Srbiji, ali u Hrvatskoj se ti datumi obeležavaju kao Dan pobjede, Dan domovinske zahvalnosti i Dan branitelja, dok će u Srbiji to drugu godinu za redom biti Dan sećanja na sve poginule i prognane Srbe. Više nevladinih organizacija u Hrvatskoj pozvalo je juče građane da se povodom obeležavanja Oluje prisete stradanja, patnje, egzodusa srpskih civila, te da izraze solidarnost sa žrtvama rata, ali i kako su naveli današnjih društvenih podela. Na posljednjoj sjednici Saveta mjesne zajednice Stara Pazova jedna od tema bio je rebalans finansijskog plana za tekuću godinu i razmatranje zahtjeva kolektiva i pojedinaca za finansijsku pomoć. Rebalans finansijskog plana je usvojen jednoglasno, kao i odluka da se pomogne opremanje kabineta za hemiju u Staropazovačkoj gimnaziji Branko Radičević. Savjet je također odlučio da se izvoji 50.000 dinara za Astronomsko udruženje Srbije, čiji je član i Staropazovčanin Dejan Stančević, koji se plasirao među 10 najboljih, kojima treba pomoć za odlazak na svjetsko takmičenje iz astronomije koje će biti održano u decembru u Indiji. Od 9 do 14 časova u Starim Banovcima sutra će bez napona ostati potrošači iz drugog dela Grčke ulice, a istog dana u Novim Banovcima od 9 do 9.30 bez struje će ostati potrošači koji se napajaju iz trafostanice Branka Ćopića. U toku je obeležavanje Svetske nedelje dojenja u oko 150 zemalja sveta i to pod sloganom Dojenje ključ održivog razvoja. Kako bi se pružila podrška dojenju koje nije blagotvorno samo za bebu, već je dobro i za majke, a ujedno doprinosi i uspostavljanju posebne emotivne bliskosti između majke i deteta, cilj ovogodišnje Svetske nedelje dojenja je informisanje ljudi o ciljevima održivog razvoja i kako oni mogu da se dostignu kroz unapređenje dojenja i ishranu beba i male dece. Snažno vezivanje dojenja za ključne komponente održivog razvoja, zatim posticanje različitih akcija za dojenje na svim nivoima, saradnja sa širokim krugom učesnika na promociji, zaštiti i podršci dojenju. Sa ciljem širenja vinske kulture i ove godine na platou ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi biće održana degustacija sremačkih vina Vinski plato 2 u subotu sa početkom u 18 časova. Očekuje se veliki broj vinara, a izložba će biti prodajnog karaktera. Planiran je i muzički deo večeri. A u nedjelju 7. augusta na Rasadniku Brest u Staroj Pazovi biće održana međunarodna izložba pasa specijalka najboljih primjeraka rase Rottweiler u organizaciji Kinološkog društva Stara Pazova uz pomoć opštine Stara Pazova. Otvaranje izložbe je u nedjelju u 10 časova, a prijave za pse se mogu slati do sutra. Biće izloženo oko 100 pasa koliko ih je do sada prijavljeno. Na izložbi će suditi eminentne sudije Sunčica Lazić i Radiša Stojadinović. Šef misije olimpijskog tima Srbije Damir Štajner rekao je da je atmosfera pred početak igara u Riju odlična uprkos propustima organizatora. Olimpijske igre počeće u petak uveče svečanom ceremonijom otvaranja. Srbija će u Riju imati 104 takmičara u 14 sportova, a većina njih je već doputovala u Brazil. Olimpijske igre u Riju održat će se od 5. do 21. augusta. Vreme sutra sunčano i tropski toplo, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura vazduha 36 stepeni. To bi bilo sve u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.